Stanje u COVID ambulantama. U Staroj Pazovi tokom prethodnog dana obavljeno je 47 pregleda ukupno. Testirano je 19 osoba, a pozitivno na koronu je bilo petoro. Vakcinisano je 144 osobe, a revakcinisano 86. Pa ukupan broj vakcinisanih iznosi 30.122, a revakcinisanih 15.286. U Šidu je tokom prethodnog dana obavljeno 39 pregleda. Testirano je 19 lica, a pozitivnih na koronu nije bilo. Vakcinisano je 111 lica, a revakcinisano 62. Pa ukupan broj vakcinisanih iznosi 10.876, a revakcinisanih 7.729. U Inđiji je tokom prethodnog dana pregledano ukupno 72 pacijenta. Testirano je 27 osoba, a pozitivno je bilo dvoje. Vakcinisano je 76 osoba, a revakcinisane su dve osobe. U Pećincima je tokom prethodnog dana obavljeno 23 pregleda, testirano je 16 lica, a pozitivno na COVID je bilo 11. Vakcinisano je 61 lica, a revakcinisano 29. U Sremskoj Mitrovici je tokom prethodna 24 sata obavljeno 40 pregleda, testirano je 13 osoba, a jedno lice je bilo pozitivno na koronu. U toku jučerašnjeg dana prvu dozu vakcine protiv virusa COVID-19 primilo je 193 lica, dok je drugu dozu primilo 136 osoba. Sve ukupno danas do 8 časova na teritoriji Sremske Mitrovice vakcinisano je 30.863, a revakcinisano 25.079 lica.